Ninoslav Jovanović, državni sekretar Ministarstva za ljudska i manjinska prava, i Ljiljana Mihajlović, direktorka Kancelarije za inkluziju Roma Vojvodine, posjetili su romska naselja opštine Stara Pazova. Tema ove posjete bila imunizacija. Oni su u direktnom razgovoru sa pripadnicima ove nacionalne manjine razgovarali o problemima sa kojima se susreću kada je zdravstvo u pitanju, kao i o neinformisanosti o vakcinaciji koju većina ima. Svrha je zapravo informisanje građana, u ovom slučaju građana romske nacionalnosti, pre svega važnosti vakcinacije. Vakcina, kao ako hoćete istorijski, je jedna od onih, da kažem, zdravstvenih mera koja je verovatno najviše života spasila. Znači, to je nešto što moramo da približimo ljudima, moramo da kažemo da vakcina suštinski spašava život. Vakcinacijom štitite sebe, štitite svoju porodicu, ali štitite i druge. Ja kao direktorka kancelarije smatram da je veoma važno da imaju tačne informacije. Svako treba da dobije odgovor na pitanja koga ga interesuje. Mislim da na taj način ćemo doći do toga da kad je lekar s njima na terenu, kad im odgovori na njihova pitanja, na te neke nedoumice koje imaju, da ćemo postići i veću obuhvaćenost Roma vakcinacijom. Dejan Dimitrov, doktor medicine, održao je prisutnima malo predavanje o prednostima imunizacije i zbog čega bi trebali da prime vakcinu. Objasnili smo, znači, ljudima kako protiče vakcinacija, šta mogu da očekuju posle vakcinacije. Suština svega toga je da vakcina je ovde, Republika Srbije je obezbedila vakcine za sve građane, tako i za Rome, tako da na to treba da posmatramo kao neku prednost i veliku prednost, a ne na neko moranje. Sastanku i predavanju prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave Stara Pazova. Miloš Milovanović, pokrajinski poslanik, Dejan Nikolčić i Dragoslav Bonđi, predsjednik istražnog odbora mesne zajednice Stara Pazova.